Država sama sebi duguje milione i dok se građanima to ne bi praštalo, komunalna preduzeća kroz prste gledaju vladi Srbije, Skupštini, predsjedništvu i Ustavnom sudu koji već mesecima ne plaćaju komunalije. Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, koja je zadužena za plaćanje dažbina, nije dobila dovoljno novca iz budžeta. Računi se gomiluju, a dugovanje vrtoglavo rastu. EDB-u duguje sa 80 miliona, Beogradskim elektranama 57, vodovodu i kanalizaciji 26, gradskoj čistoći 20 miliona, Telekomu 20 miliona, PTT-u Srbije 10 miliona. Ukupna suma u ovom momentu je negde oko 210 miliona, do kraja godine očekujemo da ona bude oko 300 miliona. Razlog zbog čega je to došlo, to je rebalansom iz početkom prošle godine je došlo do srazmernog umanjenja sredstava na stavkama svih ministarstava. To umanjenje je Upravu za zajedničke poslove republičkih organa pogodilo po toj stavci za nekih 150 miliona. Država je, kažu, redovno plaćala dok je imala, a to je do septembra 2009. Nakon toga presipa iz šupljeg u prazno. Iz budžeta za 2010. pokrila je račune iz prethodne godine, platilo se još po nešto i od sredine godine ni dinara nije dato za račune. Jel vas zove, ne znam, neko iz EPS-a ili... Svakako da zovu. Kada ćete da platite više? Da, pitaju, uvek su dopisi, idu onda i molbe da li postoji mogućnost. Postoji period kada nije potrebno da zovu, izlazimo u susret zato što prosto postoje sredstva, nema potrebe niko da vas podsjeća. Ali onda dođe ovaj period koji upravo sada pokušavamo da izađemo iz njega na uspešan način. Na opšte zadovoljstvo i komunalnih preduzeća i nas, i vlade. Jel vam bude neprijatno? Ipak mi predstavljate državu. Naravno. Vlada pokušava da nađe rešenje ili kroz rebalans za ovo ili u budžetu za sledeću godinu. Međutim, ovo nije spisak svih dugovanja jer mnogi obaveze izmiruju direktno ministarstva, a ne uprava.